Vi ste iz Doboja stigli ovdje da podržite radnike. Stigli smo da podržimo svoje kolege koji su nepravilno zatvoreni ovdje u ovoj robnoj kući, zato što su to radnici svi robnih kuća ulagali pare ovdje i da se napravi ovo lijepo zdanje, da ima na ponos grad Zenica. Prema tome, naši rukovodioci koji su pogrizli u kriminalu i u neredu, dali su to za 4 miliona maraka, 4 objekta, a sam ovaj plac vrijedi 4 miliona eura bez objekta. Pozvao bi i načelnika Zenice i medije i sve da preispitaju odluke zašto se zatvara robna kuća u Zenici, zašto ostaje voliko radnika bez posla u ovakvoj ekonomskoj krizi. Svi mi imamo po 4-5 članova porodice. Gdje je naša djeca sutra da kupe mlijeka i hljeba kad i nema? Gdje zaraditi? Snimte i ove ovdje iza koji plaću zajedno s nama. Tako su nas istjerali iz Doboja, tako su nas istjerali iz Broda. Danas nas istjeruju ovdje iz Zenice. Sutra Bihać na redu. Pitam se, ljudi, šta čekate? Zašto ne dođete u većem broju da podržite ovaj radnik? Ovo što se radi, to je kriminal. Svi kažu treba prijaviti korupciju. Kome kad su ovi korumpirani što nas kradu i otimaju? Ja ne znam šta više rekao nego čitav pošteni svijet Zenice, Doboja, Broda, Bihaća treba da dođe i da osudi ovakvo ponašanje ovi naši koji su to dali za nikakve pare. To bila